Još jednom pozdrav svim građanima kantona. Imao sam 4 pitanja koja sam ja predbilježio. Prvo je od kolege Mirze Čelika. Dokle se stiglo sa elektronskom naplatom karata, to jeste izgradnjom tramvajskih stajališta. Radi se o projektu koji je potpisan i dogovoren nekad u zadnjem kvartalu 2018. godine, znači mandat prethodne vlade. Moram iskreno reći da osnovna stvar koja je jako bitna za taj projekat, saobraćajni centar, nije bila definisana do kraja, tako da određene aktivnosti nisu mogle krenuti do ovoga momenta. Znači, u završnoj smo fazi definisanja procedura oko izgradnje saobraćajnog centra za javni prevoz koji će biti na Čengićvili kod okretaljke u prostorijama Grasa. To je preduslov da se oprema može naručiti, a u međuvremenu, znači, završen je projekat za optiku koja će se krenuti polagati za definiranje i izgradnju prvih stajališta koje su predviđeni u prvoj fazi. Tako da je moje očekivanje da ćemo do 8.7. najkasnije, znači, uvesti izvođača radova u posao, a moja želja i cilj i zadatak koji smo stavili pred sebe jeste da do 1.12. imamo elektronski sistem naplate u vozilima javnog prevoza. Nadovezat ću se, znači, ovim odgovorom i na pitanje kolegice Brsene Šahman vezano za zvučnu signalizaciju, tj. Signalizaciju u javnom prevozu na stajalištima. Da, predviđena je, znači, ovim projektom predviđena je signalizacija kako u vozilima, tako i na stajalištima, koja će obavještavati putnike o dolasku vozila, kada dolaze redoslijed u vožnje, tako da u sklopu toga projekta će biti i to primijenjeno. Kolega Zvonko Marić je pitao vezano za popravku šina. Nažalost, jutro smo imali jedan nesretan slučaj na Dolac Malti. Ja sam međuvremenu na skupštini sat vremena izašao i otišao na lice mjesta da vidimo čemu se radi. Danas smo dobro prošli, ali se apsolutno slažem da nam je pruga u katastrofalnom stanju. Ono što ja imam informacije, nekada krajem 70. godina, početkom 80. neka ozbiljnija rekonstrukcija, znači to je bilo prije 40. i više godina. U ovome budžetu postoje sredstva za rekonstrukciju kompletne pruge, znači od Marin Dvora do Iliđe, radi se o 26 km pruge. U narednih 10 dana ćemo imati glavni projekat gotov, znači za rekonstrukciju pruge, sredstva idu preko EBRD kredita. Iza toga interna revizija, eksterna revizija će imati isto tako malo posla oko toga, međutim moje očekivanje ćemo mi imati javni poziv, to jeste raspis tendera za rekonstrukciju pruge Marin Dvor i Liđa do kraja avgusta. Očekujem odabir izvođača ako sve bude po PS-u, što se kaže, do kraja godine, a na proljeće radove i rekonstrukciju kompletne pruge. Do tada, znači, u prethodnih 2 mjeseca je raspisan bio javni poziv za rekonstrukciju dijela pruge od Eskrivine, to jeste od hotela Holiday do Marin Dvora, to je ovaj dio koji prolazi pred državne institucije, koji je u katastrofalnom stanju. Taj javni poziv je završio prošle sedmice i u narednih mjesec dana se kreće u rekonstrukciju toga dijela pruge. Kolega Damir Nikšić je pitao za zeleni val. Mi u budžetu za 2019. godinu imamo projekat koji se zove adaptivno upravljanje semaforima. On je planiran da se radi u etapama, početak u ovoj godini jedan dio, a veći dio u narednoj godini. Radni tim za adaptivno upravljanje radi intenzivno na projektu. Moja očekivanja su da ćemo na ljeto ovo imati raspisan javni poziv do kraja 7. mjeseca, to jeste tender za adaptivno upravljanje, što znači da bi mi u zadnjem kvartalu mogli krenuti dijelom u taj projekat, a veći dio toga projekta bi se radio u 2020. godini. O čemu se radi, u par rečenica, a mogu kolege Adamiru dostaviti kompletnu informaciju u materijalima. Radi se o saobraćajnom centru, malo pre sam spominjao javnog prevoza, ali ovo bi bio saobraćajni centar kontrole svih saobraćajnica, gdje bi kamerama, senzorima bili uvezani svi semafori, postali bi ljudi koji bi upravljali protokom saobraćaja. Mi danas imamo semafornu signalizaciju u 7 ujutru i u 3 po noći, gdje nas semafori isto traju, što nije logično, a da ne govorimo o određenim problemima koji se dešavaju u špicama, gdje je veliki zastoj u saobraćaju, samim tim dolazi i do zagađenja. Međutim, jedna bitna stvar koju ću spomenuti jeste da ćemo mi u ovoj godini kroz sredstva koje imamo u direkciji za puteve, a koja nećemo utrošiti na projektima, odraditi već produženje isključnih lijevih i desnih traka tamo gdje imamo mogućnost, kako bi ubrzali protok saobraćaja, jer već danas imamo zagušenje na određenim semaforima, jer su nam kratke lijeve i desne trake, ne može stati puno auta, pa se ova krajna lijeva, da kažemo, protočna puni, što značajno težava saobraćaj, tako da ćemo ove godine dijelom građevinski raditi, već sada preko ljeta. U zadnjem kvartalu krećemo raditi dio raskrsnica po pitanju adaptivnog upravljanja, a iduće godine radimo u kompletu.
I jedna napomena, još samo predsjedavajući, nije bilo pitanje, ali volio bih spomenuti. U ovom budžetu niko nije pitao ni spominjao ništa po pitanju sigurnosti saobraćaja. To je dio saobraćaja koji nije bio tretiran ni u prošlogodišnjem, ni u pretprošlogodišnjem budžetu. Mi smo ove godine uspjeli izdvojiti određena sredstva u Ministarstvu saobraćaja, to jeste 500.000 konvertibilnih maraka kako bi radili na novoj horizontalnoj, vertikalnoj i zvučnoj signalizaciji, prije svega oko dječjih ustanova, obdaništa i škola, a s druge strane preraspodjela sredstava od 800.000 maraka ćemo u direkciji za puteve raditi na zaštitnim ogradama i bankinama kojih u kantonu Sarajevo skoro da nemamo nikad.